Radio Snaga Krajine Banja Luka i Kafe Bar Papilon Čađevica organizuju veliko humanitarno veče. U petak 25. novembra sa početkom od 20 časova u Kafe Baru Papilon veliki humanitarni koncert za Gordanu Rodić uz slogan Budimo ljudi, pomozimo. Učesnici humanitarnog koncerta Dragan Stojisavljević, Petar Pećanac, Ilija Dvizac, Nenad Bojić, Vlatka Karanović, Dajana Vuković, Kapi Zavičaja, Božo i Repa, Zvuci sa šatora, Krajiški bećari, Prilđije, Nemanja Pejaković, Dragan Grbić, Grupa Manjača, Braća Lekić, System Band, Šeba Baja Mali, Ljeljena Bilbija, Rajko Sinkić i Braća Marijanović. Mi vas pozivamo da se odazovete u što većem broju i da pokažemo naše humano srce. Pomozimo Gordani Rodić. Sponzori humanitarne večeri Jotić Foto, MG Graphics Banja Luka, medijski sponzori Radio Snaga Krajine Banja Luka i televizija Mrkonjić Grad MG Info. Ulaz je 5 maraka, sve informacije na broj telefona 066 971 687. Unaprijed zahvalni Radio Snaga Krajine Banja Luka, Kafe Bar Papilon Čađavica i televizija Mrkonjić Grad MG Info. Veliki humanitarni koncert za Gordanu Rodić. Petak 25. novembar sa početkom od 20 časova u Kafe Baru Papilon. Bogati smo onoliko koliko dajemo. Budimo ljudi. Pomozimo.